Prema rečima Josipa Vlčeka, predsednika Koordinacionog odbora gradskih organizacija osoba sa invaliditetom i predsednika Udruženja paraplegičara, postojeći način finansiranja Udruženja osoba sa invaliditetom doveo je do toga da Udruženja od grada već 6 meseci nisu primila novac, što u potpunosti onemogućava njihovo normalno funkcionisanje u ovoj godini, odnosno u poslednje 2 godine. Ovoliko stanovnika i ovoliko sredstava koliko se uplaćuje mesečno u budžet grada Novog Sada, da grad ne može da odvoji 1,5 milijuna dinara mesečno za ove 9 invalidske organizacije, to je apsurd. Ljiljana Koković, potpredsednica Saveta za socijalna pitanja i brigu o deci i mladima SDPS-a, podsjetila je da je u saradnji sa Koordinacijom odborom gradske organizacije osoba sa invaliditetom pre mesec dana upućen gradu predlog za izmenu načina finansiranja Udruženja osoba sa invaliditetom, u kome se traži da odmah po usvajanju budžeta za narednu godinu bude raspisan konkurs za realizaciju programa kojima se obezbeđuju posebni oblici socijalne zaštite i da se komisija prilikom raspodele novčanih sredstava striktno pridržava pravilnika o načinu i postupku dodele sredstava, po kome prioritet imaju reprezentativne organizacije koje okupljaju osobe sa invaliditetom grada Novog Sada i da se za ove reprezentativne organizacije izdvoje avansna sredstva sa čim će se finansiranjem započeti najkasnije u februaru mesecu. Neza Đurkić ispred gradske organizacije Slepih Novi Sad podsjetila je na veliki značaj podrške koju 9 udruženja osoba sa invaliditetom okupljenih u Koordinacionom odboru omogućava za više hiljada invalida na teritoriji Novog Sada. Organizacije koje okupljaju osobe sa invaliditetom su produžena ruka gradske uprave i države, naših državnih organa, zato što čine sve ono što je jednoj osobi sa invaliditetom neophodno da bi ona funkcionisala. Novosadski SDPS i Udruženja osoba sa invaliditetom najavili su da će se zajednički angažovati na rešavanju i drugih brojnih problema invalida i da očekuju partnerski odnos sa gradom u smislu što bržeg i efikasnijeg obostranog rada.